Pazovački pozorišni dani je manifestacija proistekla na osnovu sporazuma ustanova kulture o saradnji. Jedan od ciljeva je promovisanje pozorišnog stvaralaštva, više nastupa, veća gledanost i razvoj kulture i umetnosti. Sporazum je zaključen u aprilu ove godine između 11 ustanova kulture u Srbiji, među kojima se nalazi i Centar za kulturu iz Stare Pazove, inicijator ovog događaja. Stara Pazova je jedini grad iz Vojvodine koji je potpisnik ovog sporazuma, a znate da se u Staroj Pazovi već pola veka organizuje smotra amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, vrlo uspešno i na zadovoljstvo publike i svih nas u Staroj Pazovi. Evo, ovo je prilika da pogledamo produkciju, pozorišnu produkciju koja je u ostatku Srbije se odvija i svi ovi gradovi imaju bogatu tradiciju kada su u pitanju pozorišni život. Generalni pokrovitelj festivala je opština Stara Pazova, a otvorila ga je Nataša Mićić, predsednica Skupštine opštine. U ime predsednika opštine i u svoje lično ime želim vam uspešne susrete i plodonosnu saradnju, kao i to da ovaj festival potraje i da ugostimo što više umetnika u godinama koje dolaze. Prve večeri nultog festivala odigran je komad Sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove u režiji Aleksandra Baka. Ovo je još jedan od pozorišnih festivala koje mogu u Staru Pazu opet da stvarno visoko dignu na taj pozorišnu mapu Srbije. Mislim da amaterska pozorišta treba da imaju što više ovakvih festivala, postoji veliki broj ljudi koji su talentovani, a svuda su oko nas. Ovo je prosto jedan neverovatan život na sceni. Do kraja manifestacije nastupit će još pozorišta iz Smedereva, Uba, Jagodine i Požarevca, a nažalost zbog bolesti glumaca najavljena predstava iz Smederevske Palanke je otkazana. Festival se organizuje u sredini sa dugogodišnjom pozorišnom tradicijom. U narednom periodu u najavi su i muzički i filmski festivali koji će upotpuniti bogat kulturni mozaik Staropazovačke opštine.